Narod na izborima 17.5. su oni koji izađu na izbore. Drugi su, ja sam pristao da on glasuje za mene, ako ja nisam izašao na izbore, moja stvar. Toliko je toliko, 3,5 milijuna ljudi ima pravo glasa, izaći će ih recimo 2 milijuna. I oni su hrvatski narod ili puk na izborima 17.5. Studenti Zagrebačkog filozofskog fakulteta je njih 650 i ne znam koliko, ako su to ti, koji su se tamo pojavili. Izvolite, gospodo, može doći ko hoće, nek se izvoli organizirati, nek ih izbace van. Kad kažem izbace, ne mislim fizički, nego kažu ajte, nećemo više, hoćemo slušati Borasa Puhovskog i ne znam koga, nek to naprave. Nisu napravili, dok nisu napravili, ovi imaju legitimno pravo, ali ponavljam opet, to pravo nije demokratsko. Dobro. Gospođo Dulane, vi ste iz Centra za istraživanje i razvoj obrazovanja, bavili ste se socijalnim razlikama u obrazovanju, mogu li to tako reći? I što ste zaključili? Pa, evo, samo bih htjela prokomentirati ovo pitanje metode prosvjeda, pa ću onda nešto reći o svom istraživanju. Ja bila sam na Filozofskom fakultetu kada je prosvjed krenuo i moram priznati da sam bila impresionirana načinom na koji je to bilo organizirano i na način na koji je organizirano. Znači, bojkotira se nekakav formalni nastavni proces, ali se nudi jedan alternativni. I oni su zapravo okupili razne govornike koje problematiziraju pitanje društvenih jednakosti, nejednakosti u visokom obrazovanju i zapravo to sve prolazi u jednom nenasilnom okruženju. Tako da meni se čini da je to zapravo jedan onako kreativan, nenasilan primjer studentskog aktivizma. I bila sam impresionirana time koji broj se ljudi odazvalo tome. Dvorana sa jedan je recimo bila puna. U vrijeme kada sam ja studirala nije bilo toliko puno ljudi. Ja moram reći da su mene nazvali neki ljudi koji su polagali taj engleski jezik i nemaju taj dojam koji vi imate, ali drago mi je čuda su dojmovi razni. U podne ih je bilo 120 do 150 kada krenuo, a na večer ih je bilo više. Da. U podne krenuo 120, ja sam bio tamo, do 150 ljudi, onda se to krenuo. Kao gruda snijega širio. Dobro, evo samo da dovrši gospođa Dulana. Što se tiče mog istraživanja, naime, moj doktorat se između ostalog bavi i socijalnim profilom studenata i ja sam provela svoje istraživanje na uzorku od 642 studenata, 6 fakulteta sveučilišta u Zagrebu i jedan od indikatora njihovog socijalnog profila je i njihova procjena materijalnog statusa njihove obitelji. I zapravo od tih 642 studenata 6% njih je procijenilo materijalno stanje svoje obitelji kao loše ili jako loše, a 48% kao dobro ili jako dobro. Zapravo dobro je 44%. I zapravo to nam nekako ukazuje na podzastupljenost studenata i siromašnih obitelji zapravo na visokim učilištima. Govorit ću konkretno o 6. A što je razlog tome? Samo još jedna stvar, što se tiče obrazovnog stupnja roditelja, to isto rezultati pokazuju da 66% od tih 642 studenata imaju roditelje sa završenim visokim obrazovanjem. Što nam isto onda na neki način ukazuje da zapravo najveći broj studenata dolaze iz materijalno i obrazovno bolje stojećih obitelji. Ali to je opće poznata stvar. Da, mi smo drugačiji. Da, ali ono što bih samo htjela reći... Ne, ja ne kažem da je to u redu, ja samo konstatiram da je to jedna U kontekstu rasprave o školarinama mislim da je bitno da se to ponovno aktualizira. Zato što su školarine zapravo jedna od prepreka ostvarenju jednog heterogenijeg socijalnog profila. I recimo ono što bolonjski proces kada se počeo primjenjivati u Hrvatskoj, naglasak je bio na strukturalnim promjenama. Znači uvođenje ciklusa studiranja, ECTS bodovi, ali postoji jedna akcijska linija bolonjskog procesa koja se zove socijalna dimenzija. I zapravo ona, dakle, eksplicite se govori u bolonjskim dokumentima o toj problematici nedovoljne zastupljenosti studenata nižeg socioekonomskog statusa i poziva vlade da zapravo na neki način rješavaju te razne prepreke. Dobro, samo malo, ne možete, gospodin Čengić. Obaveznog srednjoškolskog obrazovanja da ne bi djeca otprilike 8000
potencijalnih studenata, odnosno srednjoškolaca, završila na nekakvoj burzi ili nikad ne bi završila srednju školu, a svi su oni nakon završene srednje škole potencijalni studenti. To su uglavnom ili mahom djeca iz socijalno ugroženih obitelji koja ne samo da ne mogu studirati, nego ne bi mogla završiti ni osnovnu školu. I to je jedna politika... To je prvi korak. Pa to je prvi korak, naravno. Srednju školu. Po redu, gospodin Čekić, vidim vas. Gospodin Bijeliš, pa gospodin Boras, pa gospodin Čekić. Pa ja se slažem sa kolegom Puhovskim o tome da zapravo nije zahvaćena bit problema, ali ne slažem se o tome što je bit problema. Ovo što je rekla kolegica Duran, tu smo negdje na tom tragu. Socijalna dimenzija cijelog sustava je katastrofalna. I zapravo bi bilo sreće da se napokon taj društveni dijalog pokrene. Postotak onih koji ulaze u tercijarno obrazovanje u Hrvatskoj po našim uvidima je negdje oko 80%. To je ogroman postotak. To govori o tome da vjerojatno motivacija nije samo studij, nego i socijalna nesigurnost i nemogućnost zapošljavanja. Taj ogroman broj očito ne prati socijalno uravnotežena potpora studentima. Ona uopće nije razvijena. Kad bi se školarine definitivno dokinule u ovom smislu, one bi vjerojatno još više dovele do toga da bi se degradirala kvaliteta studija, da bi vjerojatno privatni sektor ojačao i tako dalje. To je druga tema. To je druga tema. Jer ove kako sada ide prema školarima, one se žele reducirati, zadržati se na nivou jednog određenog stimula sa studija i slično. To bi trebalo ići u tom smjeru. Ali ne bi se to riješilo problem. Problem je, ja ću vam reći, eklatantan podatak koji mene najviše muči. U Zagrebu na studentskom servisu se godišnje ima prihod od skoro 700 milijuna kuna. To je ogroman rad koji studenti moraju uložiti da bi taj novac zaradili. Točno da im to treba, bez toga ne bi mogli vjerojatno studirati. Te analize bi ja rado vidio u potpunosti. Meni kao rektoru to uništava zapravo performansu sveučilišta, jer to znači godišnje 2.000 do 3.000 diploma manje. Meni zapravo se uči što jedno... Da li ti studenti rade da bi mogli studirati ili rade da bi mogli malo bolje živjeti? Ali to su preogromne svote su to da bi se svele. Ja razumijem česte motivacije studenata koji žele obogati svoje raznovrsno živjeti, putovati i tako dalje. To su česte motivacije. Ali ovo su brojevi koji su eklatantni. To su ogromni brojevi. I na to sve se još nadovezuje jedan vrlo nesklapan stanje sa studentskim standardom koje je neuravnoteženo. I ja sam stalno se zalažem za to da se ta socijalna dimenzija otvori, da se uđe u društveni dijalog. Ovako napiknuti segment u jednom vrlo kompleksnom problemu, kompleksnom sustavu koji se mora razriješiti, zapravo može biti i kontraproduktivan ako se na vrijeme ne uoči da se moraju druge komponente otvoriti. Samo jedna kratka izraka, rekao je gospodin da znači školarne djeluju kao stimulans, da tobože studenti će brže i uspješnije završavati, to nije točno, to je floskula koja se često ponavlja u medijima jer ima jedino istraživanje u Hrvatskoj koje je provedeno 2006. na tu temu je pokazalo da studenti koji plaćaju ili ne plaćaju studije, nema apsolutno nikakve razlike između njih. Jednako studiraju, jednako uspješno. Mislim, kolega govori o 2006. Od onda se dogodile mnoge stvari koje su tu... Jeste napravili drugu studiju? To je jedina relevantna studija. Jeste li vi vidjeli to? Čitajte malo novije situacije, slušajte studente. Ali vi govorite mi. Govorite... Sustava se promijenio termin redovnosti studiranja. Znači, po novom pravilniku, recimo na sveučilištu... Čekajte malo, ovdje se govori nije istina, ovdje se govori, svi govore smiješno. Pa dajte kolega, uvidite da ste u akademskoj sredini. Ali pokažite drugu studiju, jeste napravili studiju, govorite, ja vam kažem da ima studija koja to pokazuje.